Uprkos epidemiji koja je nametnula novi tempo rada, Dom zdravlja Pirot uspeo je da privede kraju realizaciju projekta Zajedno do zdravlja, čija je ciljna grupa bilo radno angažovano stanovništvo. Kroz sistematske preglede prošlo je više od 1500 ljudi iz 35 radnih organizacija iz Pirota, kaže doktorka Suzana Stanković. Svima smo mi njima uradili skrining na rano otkrivanje dijabeta, na rano otkrivanje kardiovaskularnih bolesti, karcinoma debelog creva i depresije i davali naravno savete o zdravom stilu i načinu života i eliminaciji eventualno prisutnih faktora rizika. Mi sada posjedujemo, kažem, tu medicinsku dokumentaciju, možemo u narednom periodu da organizujemo pravljenje jedne baze podataka i na osnovu toga da uradimo jednu statističku analizu, da izvedemo neke zaključke, a na osnovu tih zaključaka da kasnije radimo i planiranje programskih aktivnosti na nivou našeg područja. Praksa je pokazala da ova grupa stanovništva ne odlazi redovno na preventivne preglede, već samo kada je neophodno. Jednostavno, zdrava populacija prosto ne obraća se lekaru dok ne dobije neke simptome i dok ne dođe do razvoja neke bolesti. Zato je jako značajna upravo ta vaša medijska kampanja koja je bila u okviru ovog projekta, gde ste, ja verujem, doprinijeli u velikom procentu da dođe do porasta svesti, da tako kažemo, stanovništva o značaju obavljanja tih preventivnih programskih aktivnosti, dok je osoba još zdrava, dok još nije došlo do razvoja faktora rizika ili ukoliko postoje faktori rizika, da se oni na odgovarajući način, znači odgovarajućim stilom i načinom života, eliminišu ili pak u potpunosti i redukuju koliko je to moguće. Projekat je počeo pre epidemije, ali prve aktivnosti realizovane su u decembru 2019. godine. Za 4 meseca do proglašavanja epidemije koronavirusa i uvođenja vanrednog stanja završena je neophodna priprema od formiranja projektnih timova, zdravstvenog i multisektorskog tima do edukacije zdravstvenih radnika, sistematskih pregleda, skrininga radno angažovanog stanovništva na terenu i medijske kampanje, kaže doktorka Stanković. Projekat Zajedno do zdravlja, Dom zdravlja Pirot realizovao je uz podršku iz granta za projekte u okviru drugog projekta razvoja zdravstva Srbije i dodatnog finansiranja preko Vlade Srbije i zajma Svetske banke.